Na strelištu u Devetaku tokom vikenda održano je tradicionalno takmičenje u streljaštvu u organizaciji udruženja Strilac Devetak. I ove godine odazvali su se članovi nekoliko udruženja iz cijele Bosne i Hercegovine, a najboljima dodijeljeni su pehari. Manifestacija u Devetaku sastavni je dio obilježavanja rođendana grada Lukavica. Danas je tradicionalno takmičenje grada Lukavca, ujedno i prvi rođendan grada Lukavca. Do sada je bilo općinsko takmičenje, sad je grada Lukavca i mi takmičimo se više od 20 godina na ovakvom manifestaciji gdje učestvuju iz više gradova Sarajeva, Brčkoga i ne mogu reći Tuzla, Živince, Banović i Gradačac. Pored toga imamo ratne vojne invalide, imamo organizacije Saveza Sinovi Bosne, imamo RVI Sinovi Bosne, imamo Tuzla, onaj savez, tako druženje svake godine uz sad takmičenje, znači grada Lukavca. Otvaranje je bilo u 10 uz promocije kako ide redovno aktivnosti, obraćanja i znači gađa su serijsku pušku 4,5 mm, obezbijeđene su nagrade, znači i peharove diplome, uzuto osvježavajući napis pisa sendvič i na kraju po završetku zajednički ručak druženje. Danas smo došli ovdje u Devetak, u općinu Lukavac, da se pridružimo ovom jubilarnom obilježavanju godišnjice grada. Došli smo da se takmičimo, inače moji strijelci ovdje vole doći u Devetak, jer Devetak se takmiči u prvoj premijer ligi zajedno s nama i mi smo jako dobro sarađujemo po svim osnovama. Ovaj turnir je jako izazovan za moje takmičare. Danas sam doveo ekipu juniora i kadeta i očekujem njihov dobar rezultat. Prvi put gađaju u prirodi zračnom puškom, malo će i biti iznenađenja, ali očekujem da će dobro postići. Ovo je prilika da se zahvalimo predsjedniku streljačkog kluba Devetak Izetu Gegiću, koji je jako aktivan u Streljačkom savezu Bosne i Hercegovine, član upravnog odbora i doprinosi puno razvoju sportskog streljaštva i mi vrlo rado pozivamo ovaj klub i na naša takmičenja u Sarajevu. Pa, prateći ovaj sport od posljeratnije, od 96. pa do danas je nevjerovatno puno se razvio. U nekim sredinama je baš došao do jedne visoke tačke, tako da imamo i reprezentativaca iz klubova iz kojih nismo imali. Evo vidite i ovi ljudi ovdje u prirodi, ovo jedinstveno strelište. Očekujemo da konačno dobiju i strelci ovdje jedno kvalitetno strelište gdje će moći da se dobro pripreme za premijer ligu gdje se takmiči. Tako da razvoj streljaštva je u zadnjem periodu veoma popularan među mladim. Ipak je ovo olimpijski sport. Djeca vole da se takmiče, vole da se druže sa puškom. Inače, kroz ovaj sport dobijaju puno. Koncentracija se jača, stabilnost, stvaramo nove stabilne ličnosti i tako dalje. Devetak ima evo i debitante koji se takmiče u premier ligi, znači u premier ligi takmiče imalo Mineluku koja je kao arće debitovala na premier ligi, sad imamo u Trebinju 9. U oktobra i tako, eto, znači imamo najmlađe i najsimpatičnije djer, sin, pa evo i unuk takmiče se, znači ovo je već klub koji ima tradiciju više od 76. godine, znači od 76. godine se mi takmičimo, znači imamo kategorija i dugo vatreno oružje, imamo i kratko vatreno oružje gdje su, evo, Selma Gegić zauzela drugo mjesto u kategoriji, znači kratko vatrenog oružja u visokom Zenici.